Uvaženi gledalci, dobroveče, pratite InfoPlus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktualne teme, a gost InfoPlusa bit će poslanik Pokreta za promjene Nikola Bajčetić. Ovo su vijesti koje su bilježile 10. mart. Miodrag Lekić obnavlja pregovore o novoj vladi Crne Gore. Povećan broj glasača za predsjedničke izbore. Smrtni slučaj u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija. Sjutra promjenjivo oblačno. U vremenu kada je čovječanstvo dovedeno na rub sukoba, najvažnije je da se sačuva mir u Crnoj Gori. Da bi se to desilo, moramo da se pomirimo, kazao je predsjednički kandidat Demokratskog fronta Andrija Mandić u Bijelom polju. Mandić je kazao da je u politici potrebno imati širinu, dodajući da je Jakov Milatović pokazao političko neiskustvo. Ja sam opušten znajući kako će da prođe ovi predsjednički izbori. Tražio samo jedan odgovor od našeg mladog kolege Jakova Milatovića, objašnjavajući mu: Jakove, pametan si momak, ali u drugi krug predsjedničkih izbora, ako ti prođeš i bude narodna volja da ti prođeš, ja i svi naši ljudi podržat će te svom snagom. Koliko god ti budeš procijenio, mi ćemo da te podržati. I tebe ili nekog drugog ko se bori protiv Mila Đukanovića. Ali bi mi bilo važno da kažeš da li si ti spreman da podržiš Andriju Mandića ako on bude u drugom krugu, a siguran sam da ću da bude. I onda sam gledao to političko neiskustvo, tu mladost, kako pokušava da se kliza i da se da neki neodređeni odgovor, navodno on će sigurno pobijediti. E, to nije politika. U politici morate da pokažete širinu, u politici morate da imate iskustvo, morate da znate kako narod misli i šta je dobro raditi za narod. Mandić je rekao da nakon pobjede na parlamentarnim izborima ostaje još da dođe do smjene i na mjestu predsjednika Crne Gore. Dakle, imamo dobru priliku koja nam se ukazala da budemo posle uklanjanja režima Mila Đukanovića iz Skupštine, iz vlade, da ga uklonimo sa mjesta predsjednika Crne Gore i da ga pobjedimo na izborima. Predsjednički kandidat DPS-a Milo Đukanović poručio je na tribini u Kotoru da će građani njegovom pobjedom na predsjedničkim izborima doći do odgovorne i kompetentne vlade koja, kako je rekao, vodi računa o našima, ne tuđim interesima. Đukanović je kritikovao vladajuću politiku nakon izbora 2020. godine. Ovo što je govorila i što je radila vlada u međuvremenu tokom ove 2,5 godine nije samo rezultat njenog neznanja, njene nedovoljne posvećenosti nacionalnim interesima Crne Gore, nego sam apsolutno siguran da je izraz loše namjere. Namjere da se Crna Gora baci na koljena i da u finalu nestane kao nezavisna i suverena država. Prema riječima Đukanovića, u Crnoj Gori nikada nisu bila ugrožena prava srpskog naroda. Obmana je da nova vlast treba da ispravi nepravdu što su navodno tokom prethodnog perioda u kojem smo mi činili vladajuću koaliciju bila ugrožena prava Srba u Crnoj Gori. Ne da nije bilo ugroženo srpstvo tokom prethodnog perioda, nego rekao bih, nažalost, da su odnosi između Crne Gore i Srbije dovedeni možda na najnižu tačku u novijoj istoriji, upravo zbog suprotnih tendencija, zbog ambicije velikosrpskog nacionalizma da negira crnogorski državni, nacionalni i kulturni identitet. Došlo je vrijeme da preuzmemo kormilo i da vodimo zemlju u mirne vode, da živimo dostojanstveno od poštenog rada, rekao je Jakov Milatović, predsjednički kandidat Pokreta Evropa Sad, na tribini održanoj u Zeti, a neposredno prije početka InfoPlusa dobili smo informaciju da je na predizbornom skupu koji je danas održan na Cetinju došlo do incidenta. Detaljnije o ovom događaju čućete u našim narednim informativnim emisijama. Milatović je kazao da je došlo vrijeme za nove ljude koji će preporoditi Zetu, ali i cijelu Crnu Goru. I da vas nikad neću iznevjeriti i pogaziti riječ koju vam ovdje večeras dajem. Poštujem vašu nenametljivost, vašu marljivost, poštujem skromnost, ali znam da u vama ima i itekako spremnosti na odgovor. Ima inata i prkosa, dovoljno da u lice
nekome kažete da je pređena granica, a oni su sve granice davno prešli. Ovaj kraj ima potencijala mimo ostalih. Ovdje niče sve. Kroz Etu protiču naše najljepše rijeke. Milatović je istakao da je ubjeđen uspjeh na predsjedničkim izborima. Damo gas, pun gas, da krenemo ka uspjehu, jer ništa drugo do uspjeh ne smije biti naš cilj. Zato uspjećemo jer Zečani znaju koga treba da glasaju. Kandidatkinja za predsjednicu države Draginja Vuksanović-Stanković poručila je iz Rožaja da Crna Gora mora da sačuva svoj multietnički karakter i da nastavi sa evropskim integracijama. Očekujem podršku mojoj kandidaturi od svih građana Rožaja, jer da podsjetim, zajednički smo 90. godina sa Liberalnim savezom manjinskim narodima sačuvali mir u Crnoj Gori i odbranili građanski i multietnički karakter države Crne Gore. I zato sad, zajedno u nove pobjede, da se izborimo za Crnu Goru koja će biti u Evropskoj uniji uz očuvanje građanskog i multietničkog karaktera i svih onih vrijednosti koje su zaštićene Ustavom naše jedne i jedine države Crne Gore. A u nastavku pogledajte ostale vijesti o izbornoj trci za predsjednika Crne Gore. Aktualnom predsjedniku države i predsjedničkom kandidatu Milu Đukanoviću i njegovoj supruzi Lidiji prijećeno je na društvenim mrežama. Osnovno državno tužilaštvo u Podgorici dalo je nalog policiji da se provjeri ko je prijetio Đukanoviću i njegovoj supruzi. Kandidatkinja Socijaldemokratske partije za predsjednicu Crne Gore Draginja Vuksanović-Stanković također je saopštila da su i njoj upućene prijetnje, dodajući da je ništa neće zaustaviti u predsjedničkoj kampanji. Premijer Dritan Abazović osudio je ove prijetnje navodeći da uprava policije preduzima sve aktivnosti. Politički analitičar Vladimir Dobrosavljević ocijenio je da je trend u biračkom tijelu takav da Milo Đukanović nema šanse da pobijedi na predsjedničkim izborima, jer ga građani vide kao nekog ko u kontinuitetu gubi na izborima. Trend od parlamentarnih izbora 2020. godine je da Đukanović nema većinu. On je faktički sve izbore izgubio poslije Litija, a izgubio je i Tuzi prije nekoliko dana, kazao je Dobrosavljević. U biračkom spisku za predsjedničke izbore upisano je 542.154 birača, što je za 2000 više u odnosu na spisak po kome su održani parlamentarni izbori 2020. godine. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova saopštili su da glasač može izvršiti uvid u birački spisak direktno i preko internet portala www.birači.me. Štampanje glasačkih listića za predsjedničke izbore u Crnoj Gori počeće s jutra, saopšteno je iz Državne izborne komisije. Listići će biti štampani u štampariji Merkator u Bijelom polju. Predsjednički izbori biće održani 19. marta, a na glasačkom listiću naći će se 7 kandidata. Pravo glasa na predsjedničkim izborima ima 542.154 građanina. Državna izborna komisija saopštila je da taj organ ne može biti odgovoran za eventualne zloupotrebe potpisa podrške birača kandidatima. Kako su naveli u saopštenju, odgovornost je potrebno pravilno adresirati prema onima koji su moguće zloupotrebe učinili. Više građana žalilo se prethodnih dana da su zloupotrebljeni njihovi lični podaci za podršku pojedinim predsjedničkim kandidatima. A gost Infoplusa je poslanik Pokreta za promjene Nikola Bajčetić. Gospodine Bajčetiću, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, pozdravam i vašim gledocima. Bližimo se polako kraju predsjedničke trke za ovu 2023. godinu. Kako vam se čini ono sa čime su se do sada predstavili predsjednički kandidati? Pa kao što javnost već zna, predsjednički kandidat Demokratskog fronta Andrija Mandić negdje je među prvim kandidatima predao svoju kandidaturu, skupio neophodne potpise podrške bez neke velike pompe i upoznati ste već da je Pokret za promjene podržao gospodina Mandića. Čini mi se da za sada kampanja ide u dobrom pravcu, da dominiraju poruke pomirenja i ujedinjenja i da je to nešto što je glavni imperativ ove kampanje. Naravno, s druge strane, ne trebamo zaboraviti činjenicu, a to je vezano za ekonomiju, da oni kadrovi Demokratskog fronta, recimo, koji su
se našli u izvršnoj vlasti tokom ove 2,5 godine su pokazali zaista ozbiljne rezultate kako u gradovima kojima upravljaju, tako i u državnim institucijama, pa smo se odlučili da kampanju baziramo na ta dva segmenta. Dakle, jedno je pomirenje i ujedinjenje bez kojih Crna Gora ne može da ide naprijed nakon 30. augusta, a druga stvar je ovo vrlo važna, jeste ekonomski razvoj naše države. S druge strane, moramo da primijetimo da kandidat Demokratske partije socijalista gospodin Đukanović nastavlja sa jednom uobičajenom praksom kao i prethodnih svih godina kada je obnašao razne pozicije državne. Dakle, ponovo je u ovoj kampanji zaoštrio retoriku. Mislim da je to neka prevaziđena retorika i da ne može da nađe ovog puta sagovornik u Demokratskom frontu. Dakle, to je ta neka karta na koju on igra vezano za polarizaciju društva. Čini mi se da smo mi sa tom politikom završili 30. augusta, a mislim i da to njemu nije pametno, jer upravo je na toj karti na kojoj igra svih ovih prethodnih godina Đukanović izgubio parlamentarne izbore 30. augusta kada je napao, da kažem, instituciju koja uživa najveće povjerenje među građanima Crne Gore, to je Srpska pravoslavna crkva. Dakle, moram da kažem da smo zadovoljni sa našom kampanjom i čini mi se da će biti vrlo zanimljivo vidjeti kako će se odvijeti stvari još ovih narednih dana, ali da nema dileme da smo ubeđeni da će naš predsjednički kandidat proći u drugi krug. To je ujedno bilo i moje naredno pitanje, da li ste sigurni u prolazak gospodina Mandića u drugi krug, s obzirom da prema svemu što smo do sada vidjeli, definitivno ćemo imati posle jako dugo godina drugi krug predsjedničkih izbora? Tako je. Ono što nam za sada govore podaci sa terena, jer moram napomenuti da hiljade aktivista Demokratskog fronta svakodnevno obilazi građane Crne Gore, razgovaraju sa njima, tu su također i funkcioneri, i mi poslanici, i lideri Demokratskog fronta. Dakle, te poruke koje primamo od građana su vrlo pozitivne. Dakle, ova kampanja, da kažem, pomirenja i ujedinjenja i prevazilaženje podjela nailazi na pozitivan odgovor od strane građana i mi smo trenutno samo fokusirani na to kako da pobijedimo, dakle, predsjedničkog kandidata Demokratske partije socijalista gospodina Đukanovića. Ono što je vrlo važno jeste da ostale kandidate ne doživljavamo kao naše političke neprijatelje ili političke oponente. Dakle, za nas postoji samo jedan politički neprijatelj, politički oponent, to je gospodin Đukanović, koji je simbol svega onoga lošeg što se dešavalo u posljednjih 30 godina. Dakle, sada ne zamaramo javnost, ali vrlo dobro znamo kako su Crnu Goru ostavili nakon 30. augusta, šta su sve radili visoki funkcioneri Demokratske partije socijalista. Vidimo da su pojedini sudski procesi već otvoreni protiv najvećih nosioca sudskih funkcija. Također, ono što želim da kažem jeste jedna vrlo važna poruka koju je gospodin Mandić poslao na samom početku svoje kampanje, a to je da ukoliko se čak i desi da on ne prođe u drugi krug, da će podržati bilo kojeg kandidata koji bude protiv Đukanovića. Dakle, ono što i mi očekujemo od drugih kandidata koji nastupaju protiv gospodina Đukanovića jeste da isto to urade kao i gospodin Mandić. I vjerujemo da će oni to uraditi i da ćemo, da kažem, u tom drugom krugu konačno, da kažem, tu funkciju predsjednika koja je negdje ostala još uvijek zarobljena od strane Demokratske partije socijalista, da ćemo i nju osloboditi i da ćemo dobiti predsjednika koji će zaista biti predsjednik svih građana i koji će služiti svim građanima Crne Gore. Neposredno prije ovog našeg razgovora vidjeli smo i podatak koji je danas objavljen, da je u birački spisak preko 540.000 glasača. Da li ste iznenađeni tolikim brojem glasača za ove predsjedničke izbore? Pa moram reći da nisam iznenađen, zato što ću vas podsjetiti da mi u Pokretu za promjene apsolutno nismo zadovoljni sa situacijom kako su se stvari odvijale nakon promjene vlasti 30. augusta 2020. godine. Pa ću podsjetiti javnost da smo imali dva eksperimenta koja su skupo koštala državu Crnu Goru i njene građane. Dakle, to je bio jedan eksperiment kada su vladu napravili neki ljudi koji nisu učestvovali na izborima, na čelu sa Zdravkom Krivokapićem, pa smo nakon toga dobili neku manjinsku vladu. Dakle, imali smo kršenje ustava u kontinuitetu i mislim da je to loše, zato što one partije koje su dobile glasove birača su trebali da vrše vlast prethodne 2,5 godine. Mislim da bi situacija sada bila mnogo stabilnija, mnogo bolja, da ne bi imali ovoliku političku krizu koju smo imali u prethodnom periodu. Podsjetit ću i ustavnu krizu, da smo tek nedavno odblokirali Ustavni sud. Dakle, sve su to stvari koje se tiču konteksta ove priče vezano za birački spisak, a to je da
kadrovi ove vlade i prethodne vlade nisu bukvalno uradili ništa da taj problem riješe. S tim u vezi želim da kažem da smo i nedavno kad smo imali razgovore u Skupštini Crne Gore između lidera parlamentarne većine dogovarali jednu, pa rekao bih, tehničku vladu koja bi baš pripremila izbore. Međutim, ta tehnička vlada, dakle, nije dobila podršku 41 poslanika, jer predstavnici Ujedinjene Crne Gore su odbili da daju podršku, ali da smo dogovorili tu vladu, u toj vladi bi, recimo, potpredsjednik vlade bio lider Pokreta za promjene, Nebojša Medović, i on na njegov zahtjev bi se isključivo bavio tim rešavanjem problema, a to je konkretno rešavanje, čišćenje biračkih spiskova. Aktualno je pitanje formiranja nove vlade i kako su stvari stojale, djelovalo da je to gotova priča, samo je falila podrška Ujedinjene Crne Gore. Vijest koju smo također dobili prije par sati je tada je gospodin Miodrag Lekić rekao da će nastaviti pregovore. Pa možete da nam otkrijete o čemu se radi i na čemu smo trenutno? Da. Pa kao što sam već i napomenuo, dakle, mi smo prethodnih dana imali razgovore vezano na temu izbora tehničke vlade koja bi imala svoj oročeni rok i gdje bi predstavnici parlamentarne većine participirali u toj vladi sa određenim pozicijama. Jedna od tih pozicija trebala je da i pripadne lideru Pokreta za promjene Nebojši Medoviću, koji bi se bavio, kao što sam rekao, i čišćenjem biračkih spiskova. Nažalost, izostala je podrška Ujedinjene Crne Gore. Detalje oko toga, ja, da budem iskren, ne znam, možemo samo da nagađamo šta se i kako se desilo. Gospodin Lekić je i dalje aktualni mandatar, dakle, njegov rok još uvijek nije istekao. Mi nemamo puno informacija sad u kojem se pravcu to sve odvija, ali sam siguran da će građani biti upoznati narednih dana. Ustavni sud je profunkcionisao. Da li nam možete reći kada se može očekivati smjena vlasti u Podgorici? Pa, kao što ste već rekli, dakle, profunkcionisao, i mislim da je to bila jedna velika sramota za Crnu Goru, da budem iskren. Ne kažem da smo samo mi zaslužni, to jeste, mi smo možda i najmanji krivci iz parlamentarne većine, ali ono što je činjenica jeste da je Demokratska partija socijalista na svaki mogući način opstruirala rad parlamentarne većine, naravno, sa svojim koalicijnim partnerima, pa smo tako često dobijali određene kritike iz međunarodne zajednice, pa ću vas posjetiti da je i POSP otkazan nedavno, tako da došli smo do rješenja da izaberemo troje sudija Ustavnog suda, ali to je i dalje nedovoljno, dakle, on u potpunosti još uvijek nije kompletiran, i vidjeli smo poruke nedavno iz State Departmenta koji i dalje insistiraju da Ustavni sud što prije bude kompletiran. Mi nismo izabrali četvrtog sudiju zahvaljujući upravo toj opstrukciji Demokratske partije socijalista, ali i Bošnjačke stranke koja je u svemu tome učestvovala, tako da sam ubijeđen da će se negdje i to pitanje uskoro riješiti, jer je građanima zaista u potpunosti potreban kompletiran Ustavni sud. S druge strane, pitanje izbornih žalbi po meni bi trebalo bude prioritet, i ja mislim da Ustavni sud trenutno i radi na tome, da je jedan dio izbornih žalbi već riješio, te da ćemo, da kažem, ovu blokadu primopredaje vlasti u Podgorici, ali i u nekim drugim opštinama, negdje možda imati riješenu početkom aprila. Gospodine Bajčetiću, ne preostaje mi ništa drugo nego da se zahvalim na ukazanom vremenu i što ste bili gosti Infoplusa i što ste našim gledocima odgovorili na neke goreće teme kada je politička scena Crne Gore u pitanju. Hvala i vam. A premijer Dritan Abazović kazao je da je zahvalan poslanicima koji su podržali ideju rekonstrukcije aktualne vlade, dodajući da će građanski pokret URA uskoro donijeti odluku koga će podržati na predsjedničkim izborima. Ja sam zahvalan svim poslanicima Skupštine Crne Gore, a koliko sam mogao da zaključim, to je vrlo kredibilna cifra od 40 koji bi bili spremni da podrže da se dalje upravlja vladom ovaj premijer. Ja sam na tome zaista zahvalan, nekako sam, vjerujte, i ponosan. To iskazuje neku obavezu moju dodatnu generalno prema društvu. Da li može nešto da se dođe do 41 ili ne, ja zaista u ovom trenutku nemam odgovor na to pitanje. Plus što je istina da je i zakon koji je tretirao taj zakon o predsjedniku izazvao određenu debatu u javnom prostoru, da je i predmet Ustavnog suda, da će biti predmet Ustavnog suda, odnosno njihovih nekih budućih sjednica. U nastavku pogledajte ostale vijesti sa političke scene.
Potpredsjednik vlade i ministar poljoprivrede i ruralnog razvoja Vladimir Joković apeluje na sve partije parlamentarne većine od 30. augusta 2020. godine da se izdignu iznad ličnih i partijskih interesa i da se dogovori sastav nove vlade. On je kazao da treba dogovoriti rekonstrukciju vlade koja će da traje do 2024. godine kako ne bi dali poziciju predsjedniku Crne Gore Milu Đukanoviću da odlučuje o tome. Predsjednik Bošnjačke stranke Ervin Ibrahimović izrazio je zabrinutost za proces evropskih integracija Crne Gore. On je pozvao Evropske narodne partije da pojačaju prisutnost u zemljama Zapadnog Balkana i pruži još snažniju podršku Crnoj Gori na putu ka članstvu u Evropsku uniju. Funkcioner socijaldemokrata Miloš Mašković ocjenio je da je povećanje antievropskog raspoloženja u Crnoj Gori posljedica promjena nakon parlamentarnih izbora 2020. godine. Promjene svakako mogu da predstavljaju fazu demokratskog sazrijevanja, ali ovo je još jedan pokazatelj da nije svaka promjena promjena na bolje, kazao je Mašković, dodajući da ne smijemo zaboraviti da je donedavno gotovo 80% građana podržavalo put Crne Gore ka Evropskoj uniji. Crna Gora bi ove godine trebalo da se zaduži manje nego što je to predviđeno ovogodišnjim budžetom, jer se očekuju dobri rezultati ljetnje turističke sezone, saopštio je premijer Dritan Abazović. Komentarišući odluku da se za potrebe tekuće budžetske potrošnje podigne kredit od 100 miliona eura kod Deutsche Banke, premijer Dritan Abazović je kazao da je ta finansijska institucija jedna od najkredibilnijih. Logikom da se zadužujemo i na drugim mjestima, i možda će to i biti u budućnosti, ali kada uporedite region se odlučio ili makar dio regiona se odlučio za neke daleke destinacije. Ne kažem da je to loše, niti kažem da je to dobro, ali mislim da ovaj aranžman jeste u skladu sa kamatama koji su u ovom trenutku aktuelni u svijetu. Dakle, u ovom trenutku novac je skup u svijetu zato što se dešava ovo što se dešava na području Ukrajine, dakle u Ukrajini. Imamo ratno stanje, imamo neizvjesnost koja povećava kamate. Prema riječima Abazovića, Crna Gora bi ove godine trebalo da se zaduži manje nego što je predviđeno ovogodišnjim budžetom jer se očekuju dobri rezultati ljetnje turističke sezone. Mi smo napravili ambiciozan plan vezano za cijelu godinu, ali naročito za ljetnju turističku sezonu. Mi vjerujemo da ove godine možemo da idemo ka rekordu. To je naša ambicija. Mi ove godine želimo da pređemo 2019. godinu po prihodima od turizma. Što prihodi budu bili veći, to će naplata PDV-a i svih ostalih taksi biti veća i to će potreba za nekim zaduživanjem biti manja. Najvažnije je, kako je istakao Abazović, da građani razumiju da je za Crnu Goru ključno da raste bruto domaći proizvod jer ćemo u jednom srednjeročnom periodu stalno biti pod situacijom da moramo da ulazimo u kreditne aranžmane. Ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pogledajte u narednom prilogu. Uprava za izvršenje krivičnih sankcija saopštila je da je jutros oko 10:30 časova pronađeno tijelo zatvorenika RK u toaletu jedne od prostorija u kojima borave osuđena lica. Zatvorenik je bio smješten u sobi sa još jednim zatvorenikom koji je pozvao službenike obezbjeđenja s obzirom na to da se zatvorenik duže vrijeme zadržao u toaletu i nije odgovarao na njegove pozive, ističe se u saopštenju. Zatvorski ljekar je na licu mjesta konstatovao smrt. Matija Vlahović identifikovan je i uhapšen kao četvrti osumnjičeni za brutalno prebijanje Podgoričanina DR i nasilja nad MP. Vlahovića su kao osobu koja je bejsbol palicom udarala 20-godišnjaka prepoznali svjedoci nakon čega je tužilac naredio da ga uhapse. Prethodno je Lazaru Raduloviću, Obrenu Kovačeviću i Aleksi Grgoviću sudija za istragu Osnovnog suda u Podgorici odredio pritvor do 30 dana zbog prebijanja dvojice mladića. Protest zbog nasilja nad djecom i među njima bit će održan sutra u Podgorici i Baru u organizaciji Udruženja roditelji. Iz tog udruženja su kazali da će na protestu zatražiti od nadležnih da zaštite djecu u Crnoj Gori od nasilja. Tražimo bezbjedne škole i ulice, odlučne akcije nadležnih, strože kazne za počinioce, odgovornost porodice i institucija. 5 minuta i do 12 naveli su iz Udruženja roditelji. Jedna osoba povrijeđena je u udesu koji se dogodio na putu Podgorica-Cetinje u blizini Barutane. Naime, vozilo je udarilo u stijenu, a nije poznat stepen za dobijenih povreda lica koje se nalazilo u vozilu, prenose mediji. Iz Automotosaveza Crne Gore ranije danas su upozoravali na oprez imajući u vidu da su putevi mokri.
Srbija se neće saglasiti niti ćutati po pitanju ulaska Prištine u Ujedinjene nacije, niti će priznati samoproglašenu nezavisnost Kosova, poručio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je kazao da građani ne treba da budu zabrinuti i da će sve uraditi da zaštiti interese Srbije. Ne pada mi na pamet da potpisujem kapitulaciju Srbije. Ne treba niko da mi govori kakav je plan i šta je plan, jer ja to znam bolje od njih. Ne postoji niko ko to zna u ovoj zemlji bolje nego ja. Ja sam u 300 pregovora učestvovao, više nego svi ostali zajedno. Znam svaki detalj, znam svaku sitnicu. Vi objašnjavate da je neki plan loš ili ne, pa ja sam to doneo u Skupštinu, pročitao sve i objasnio koliko je loš. Ali moramo da razumemo i okolnosti u kojima se sve dešava i šta je to što mi možemo da radimo i kakvi su potezi i zašto moramo da ostanemo u razgovorima, pregovorima, šta je to što možemo da implementiramo, šta je to što ne možemo. Vučić je istakao da je svima saopštio jasan stav Srbije po pitanju statusa Kosova i Metohije. Neće biti ne samo kapitulacije i predaje. Nedvosmisleno sam im stavio do znanja da se Srbija, u skladu sa onim što sam rekao u Narodnoj skupštini, svima, i kao što vidite, niko nije mogao da kaže da lažem. Ni Lajčak, ni Eskobar, ni Tajo, ni Plotna, ni Bon, ni Scholz, ni Macron. Niko. Svima sam to rekao. Ni Blinken, niti bilo ko drugi. Svima sam to u lice saopštio. Dakle, neće se Srbija saglasiti, neće ćutati po pitanju ulaska Kosova, takozvano Kosovo u Ujedinjene nacije, niti će ga na ovaj ili onaj način priznati. Vučić je ukazao na obavezu formiranja zajednice srpskih opština koja se već 10 godina ne ispunjava. A ja vam kažem, neće ispuniti. Mi smo spremni da razgovaramo i da činimo mnoge kompromise po brojnim pitanjima koji bi zaista doveli do normalizacije odnosa između Srba i Albanaca. Ali vam ja unapred kažem, Albanci neće učiniti ništa. I Srbija je spremna, i Srbija je fair, i Srbija je iskrena, i Srbija ne igra nikakve igre. Srbija se ponaša kao odgovoran i kao ozbiljan činilac. Vučić je podsjetio da je od 2012. godine 27 zemalja povuklo priznanje Kosova. U toku je 380. dan rata u Ukrajini. Bitka za Bahmut i dalje traje, iako ruske snage kontrolišu čitavo istočno područje tog grada. Nastavljeno je raketiranje Ukrajine, a na udaru su i dalje energetski objekti. Ruske snage ispalile su 80 projektila na mete u Ukrajini. Na udaru su bili energetski objekti u 10 ukrajinskih regiona. Gađali su dio Kijeva, Crnomorsku luku Odesu, Harkov i Lavov. Ima poginulih i povrijeđenih. Jurišne grupe Wagner ušle su na teritoriju Artjomovskog kombinata za preradu metala sa sjevera i počinju da se kreću duboko na teritoriji industrijskog preduzeća. Uzbuna za vazdušnu opasnost proglašena je u tri istočne oblasti Ukrajine. Ubrzo nakon toga oglasio se i predstavnik vojne administracije Dnjepropetrovske oblasti, koji je rekao da je tokom bombardovanja uništen jedan objekat energetske infrastrukture. Kijev prebacuje Rusima da granatiranjem svije dovode na ivici nuklearne katastrofe. Moskva odgovara da su struju isključili Ukrajinci i da je to provokacija. Međunarodna agencija za atomsku energiju traži hitnu akciju da se zaštiti najveća nuklearka u Evropi. Ofanziva u regionu Zaporožja mogla bi da bude kobna za ukrajinsku vojsku, izjavio je Vladimir Rogov. Ranije je objavljeno da ukrajinske trupe planiraju napade na oslobođeni dio Zaporoške oblasti kako bi došli do obale Azovskog mora. Zamjenik stalnog predstavnika Rusije Dmitrij Poljanski upozorio je zemlje NATO-a da će isporuka borbenih aviona u Ukrajini značiti direktnu umješanost tih država u sukobu u Ukrajini. Papa Franje je rekao da rat u Ukrajini postiču imperijalni interesi, ne samo interesi Ruske, već i drugih. On je naglasio da je spreman da razgovara sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom da bi ga pozvao na mir, prenosi Reuters. Zamjenik ruskog ministra spoljnih poslova Sergej Ryabkov rekao je da su Moskva i Vašington ostali u kontaktu u vezi sa novim startom, uprkos tome što je Moskva suspendovala svoje učešće u dogovoru o kontroli nuklearnog naoružanja. Najnovija runda konsultacije o sporazumu o slobodnom transportu žitarica kroz Crno more biće održana 13. marta u Ženevi. Sportskom bloku dodajemo informaciju da će gledaoci televizije Adria sutra od 17:30 moći da prate vaterpolo duel između Srbije i Crne Gore. Uvaženi gledaoci, pratili ste Info Plus. Hvala za pažnju. Ostanite i dalje s program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv.